Bijeljina je bogatija za još 21 preduzetnika koji uz pomoć posticajnih sredstava gradske uprave pokreću svoj biznis. Za posticajna sredstva u funkciji samozapošljavanja preduzetnika u ovoj godini gradska uprava izdvojila je 130.000 konvertibilnih maraka. Pojedinačan iznos sredstava je oko 6.000 maraka po korisniku sa kojima su danas i potpisani ugovori. Vrijednost svakog ugovora za svakog preduzetnika je iznos od 6.190 konvertibilnih maraka za nabavku osnovne opreme, proširenje djelatnosti, odnosno svi ljudi koji su zasnovali djelatnost u 2021. godini, ispunili uslove koje je propisao javni poziv, konkurisali, prošli na javnom pozivu i naravno izvještaj koji su dužni novi preduzetnici, nova lica koja će doprinositi našem gradu, našoj Republici Srpskoj i dužni su te izvještaje o utrošku navedenih sredstava dostaviti i komisiji koja funkcioniše pri odjeljenju za gradsku, odnosno privredu, pri gradskoj upravi grada Bijeljine i na taj način zaokružiti jedan ciklus o utrošku sredstava koju smatram da ova navedena sredstva će sigurno novim preduzetnicima pomoći da se osamostale, da ta sredstva mogu lakše, sa kojima mogu raspolagati, mogu lakše raspolagati u smislu plaćanja doprinosa, kao i nabavku osnovne te opreme, proširenje djelatnosti, svega onog što ih očekuje u ovim novim privrednim izazovima. Među 21 korisnikom najviše je zanatsko-preduzetničkih djelatnosti. Odlučio sam se da otvorim butik, muška ženska dječja konfekcija. Za razliku od mnogih mojih vršnjaka, ja sam se odlučio da ostanem ovdje i pokušam da ovdje se ostvarim i kao preduzetnik i kao ličnost, i ovaj program je od velike pomoći jer taj novac sam odlučio da iskoristim za nabavku neke osnovne opreme i kao i sami robe. Otvaram kozmetički salon, znači sve kozmetičke usluge, trudit ću se naravno da opstanem što duže mogu i da opravdam ovaj, jel tako reći, iznos koji sam dobili. I to je to. Naravno da znači za pomoć i kao ovaj samostalni preduzetnik, naravno da se ostvarim u tome, tako da ovaj dosta znači, ovaj velika podrška. Odlučila sam se na otvaranje kozmetičkog salona također u Batkoviću. Ova podsticajna sredstva mi baš jako znači da se osamostalim i probam samostalno da vodim svoj salon. Htjela bih da se zahvalim gradonačelniku i gradu Bijeljina što ste mu omogućili. Biće nam od velikog značaja. Ovo nije jedina pomoć gradske uprave bijeljinskoj privredi. U narednom periodu biće dodijeljeno i 200.000 maraka za preduzetnike čija je djelatnost bila ugrožena tokom pandemije virusa korona. Pored tih 200.000 konvertibilnih maraka, mi smo zajedno i u prethodnom periodu i u saradnji sa birom, zavodom, odnosno birom za zapošljavanje, realizovali još jedan poziv. Naravno da nas ovakvih i sličnih poziva očekuje još u narednom periodu i smatramo da već ispred odjeljenja za privredu u prijedlogu budžeta za 2022. će se sigurno kao prijedlog pronaći i predložiti veći iznos finansijskih sredstava za otvaranje novih radnih mjesta kako bi mogli da subvencionišemo otvaranje novih radnih mjesta po uzoru na neke od lokalnih zajednica u Srbiji i smatram da je Inđija kao jedan od svjetlih primjera u Srbiji upravo krenula od ovakvih koraka, manjih koraka i onda obilaskom njihovih poslovno-industrijskih zona može se, mogu se ljudi uvjeriti koliko su oni daleko odmakli. Želimo da pratimo te trendove i da pravimo privredni ambijent koji će i domaćim i inostranim investitorima sa lakoćom kroz dobijanje svih neophodnih dozvola i kroz subvencionisanje otvaranja novih radnih mjesta omogućiti da svaki čovjek sa radnim elanom, sa voljom, sa dobrim namjerama koje dolaze i ispred gradske uprave ostane na ovim prostorima. Ulaganje u privredu, ulaganje u ljude, obrazovanje se uvijek višestruko isplati i vrati svakoj lokalnoj zajednici, svakoj državi. Inače, u Bijeljini već treću godinu zaredom bilježi se stalan trend rasta broja preduzetničkih radnji. Porast broja aktivnih preduzetnika ostvaren je u svim sektorima, a najviše u sektoru zanatstva i intelektualnih usluga, odnosno agencija i ostalih usluga. U prethodnim godinama primat u broju registrovanih djelatnosti imala je trgovina, a od 2020. vojstvo preuzimaju zanatske djelatnosti. Danas u Bijeljini posluje preko 2000 preduzetnika.